Prema njenim rečima, u poređenju sa razvijenim zemljama u Srbiji ima nedovoljno namenskih sredstava i decentralizovanih izvora finansiranja za oblast ekologije, posebno iz privatnih izvora, zbog čega je neophodno što pre uraditi reviziju poglavlja o finansiranju životne sredine u Zakon o zaštiti životne sredine, odnosno obnoviti zeleni fond. Mi smo sasvim sigurni da je za održivi razvoj zelene ekonomije i za zaštitu životne sredine itekako važno stabilno i održivo finansiranje iste i zbog toga smo u proteklom periodu radili intenzivno na pronalaženju najboljeg modela zaštite životne sredine. Imamo podršku vlade, imamo podršku Ministarstva finansija i prosto očekujemo da će ovaj fond, zeleni fond, konačno biti i uspostavljen, jer od njega se očekuje upravo i finansiranje velikih infrastrukturnih projekata, tačnije deo finansiranja, pošto veći deo sredstava očekujemo da dobijemo iz fondova Evropske unije, ali i svi drugi projekti koji se tiču zaštite životne sredine. Ovo je izuzetno važno pitanje, radimo na njegovom uspostavljanju ponovnom i očekujemo da će to pitanje biti rešeno u toku ove godine. Održivi sistem finansiranja, odnosno fond, ne samo za reciklažnu industriju, nego za sve oblasti životne sredine u procesu integracija traži i Evropska unija, koja je zahtevala da Srbija dostavi strategiju finansiranja ove oblasti.